U subotu 18. maja bit će održana manifestacija Noć muzeja, koja je sugrađanima jedna od omiljenih. Kao i prethodnih godina, posjetioci će imati priliku da uživaju u raznim aktivnostima i radionicama. Ovogodišnja Noć muzeja posvećena je izložbama, a kako zabave ne bi manjkalo, pripremljen je vodič koji će svaki posjetilac dobiti pri ulasku u muzej. Kroz ovu Noć muzeja, dakle, publika će moći da vidi izložbu koju već imamo otvorenu u galeriji Nova, a to je izložba Galerija Doma vojske, odnosno Medija centra odbrana pri Ministarstvu odbrane Republike Srbije. Izložba nosi naziv 7 decenija posvećenosti, zapravo je realizovana povodom 70-godišnjice osnivanja Galerije Doma vojske, koja ima fundus najreprezentativnijih dela jugoslovenske i srpske umetnosti, uglavnom iz perioda 20. veka. I sada je neki izbor iz te kolekcije, dakle najreprezentativnijih dela, izložen kod njih u decembru, a kod nas evo sad od kraja aprila. Tako da pozivam svu publiku da iskoristi i Noć muzeja i onaj period koji će da usledi do 6. jula, da dođe i da vidi, zato što su stvarno neki od kapitalnih dela likovne i primenjene umetnosti se nalaze trenutno u Kikindi i jeste jedinstvena prilika za Kikinđane da vide sva ova dela. Ono što smo mi posebno pripremili za ovu Noć muzeja je izložba Više od slike. To je izložba koja zapravo koristi dela iz naše likovne zbirke muzeja. To su dela koja isto ne mogu često da se vide i zapravo su kroz ovu izložbu predstavljene kroz različite teme, različite načine izražavanja i hoćemo na neki način da usmerimo publiku da pri posmatranju bilo kakvih dela likovne ili primenjene umetnosti zapravo koristi svoje čula i različite imaginaciju. Mislimo da je to sad neka potpuno druga percepcija posmatranja umetničkih dela. U svečanoj sali muzeja biće organizovan promenadni koncert ljubitelja muzike. To su sada već javnosti dobro poznati Vladimir Kovačević i Ljiljana Sivčev, koji uglavnom organizuju najmanje jednom godišnje koncerte za Kikinđane. Oni su sada pozvali i đake muzičke škole, angažovali neke svoje prijatelje i kolege, tako da će oni izvesti jedan promenadni koncert koji će trajati od 19 do 22 sata, a istovremeno će se u svečanoj sali dešavati radionica, likovna radionica Smiljane Šalgo. Ona je namenjena svim uzrasnim kategorijama, dakle, nezavisno da li ste mlađi ili stari, ili tako svako će moći da se opreba u ovoj likovnoj radionici u različitim tehnikama. Ovogodišnju Noć muzeja svojim učešćem upotpuniće 7 kikinskih umetnika koji će služeći se različitim tehnikama i metodama slikati u dvorištu kurije. Manifestacija će početi u 18 sati i trajeće do ponoći, a ulaz je besplatan.